Pokret obnove Kraljevine Srbije ocenjuje kao neprimerenu kritiku izvestioca Evropskog parlamenta Vladimira Bilčika da se Srbija emitovanjem ruskog televizijskog kanala Russia Today na srpskom svrstala na rusku stranu u ratu u Ukrajini. Predsjednik POKS-a Vojislav Mihajlović kaže da su ne tako davno naša država i narod bili satanizovani brutalnom medijskom propagandom i zato znamo koliko je važno da se svima da mogućnost da čuju obe strane i sami zaključe šta je istina. Poručuje da otvaranje ruskog kanala na srpskom nije podrška bilo kojoj strani u sukobu, već samo mogućnost da građani dobiju širu sliku dešavanja iz različitih izvora.